Koliko ovog vikenda niste posetili galeriju i klub Zavod u ulici Kraljevića Marka, naš kolega Marko Rajković otkriće vam jedan potpuno novi vid klubskog provoda i umetničke izložbe, spojene u spektaklu. U okviru serije klubskih događaja kojima izdavačka kuća Creed Records promoviše svoja izdanja, organizovana je izložba Stefana Petrovića na kojoj su predstavljeni digitalni kolaži na temu Sedam smrtnih grehova koji spajaju estetiku undergrounda i avangarde. Svaku sliku prate posmatrači, postavka maski Aleksandra Perića, koji stvara pod pseudonimom Faceless. Pošto imamo različite stilove i hteli smo te stilove da uklopimo i pritom da objedinimo ideju koja će i maske i slike prikazati kao posmatrače. Ti posmatrači naravno imaju svoju podsvest, a ta podsvest obuhvata sedam smrtnih grehova. Šta je posmatrač? Posmatrač je danas mnogo rasprostranjena forma ponašanja među ljudima. Svi smo posmatrači, a moderna tehnologija, mediji nam omogućavaju da budemo posmatrači čak mnogo, mnogo više nego što smo ranije mogli da budemo. Koliko ljudi znaš koji se nalaze na mreži, na primer, a koji namerno stoje sakriveni na offline i samo gledaju šta se događa. Ovom prilikom predstavljena je kompilacija 20 Shades of Creed, kojom ova mlada muzička etiketa zaokružuje svoj dosadašnji rad i 25 objavljenih albuma različitih žanrova elektronske muzike. Za kulturni dnevnik o njihovom radu govori prvi među jednakima u Creed Recordsu, Denis Mehmedović. Naša glavna misija je da pomožemo mladim umetnicima širom celog sveta da budu prepoznati. Mi smo inače izdavačka kuća koja distribuira svoju muziku na digitalnim platformama. Danas sve bukvalno funkcioniše preko interneta. Više ne postoji, više ne možete da kupite ploču. Možete, ali to više nije isplativo, nije korisno. Creed Records ostvario je ekskluzivnu saradnju sa sajtom Beatport, najvećim svetskim portalom specijalizovanim za elektronsku muziku i klubsku kulturu, i poziva sve mlade i talentovane producente i DJ-eve da im se pridružuju.